Skupštinske klupe u sali gradske uprave biće prazne i tokom naredne sednice Pirotskog parlamenta. I ona će, kao i nekoliko prethodnih, zbog epidemiološke situacije, biti održana u sali Doma kulture. Pred odbornicima i odluka o budžetu Pirota za narednu godinu. Projektovano je da u gradskoj kasi bude 1.816.000.000 dinara. I on je negde za 6,19% veći u odnosu na ovogodišnji budžet. On je pripremljen na osnovu zakona o budžetskom sistemu i svih onih uputstava koje je Ministarstvo finansija Republike Srbije dalo za izradu budžeta. Ono što jeste negde novina, a deo je reforme upravljanja finansijama, to je programsko budžetiranje, tako da je ovaj budžet programski, on je pre svega investicioni, vrlo je transparentan, vrlo detaljan i realizovaće se u okviru 17 programa koji su zacrtani u budžetu. Među oblastima koje su obuhvaćene ovim programima su zdravstvo, građevinarstvo, infrastruktura, saobraćaj i druge. U budžetu grada predviđena su i sredstva za suzbijanje širenja virusa korona, dodaje Dimitrijevićeva. Pred odbornicima će na predstojećoj sednici biti i odluka o određivanju pravaca državnih puteva kroz naseljena mesta na području grada. Grad Pirot je izradio projekat saobraćaj i saobraćajna signalizacija na državnim putevima na teritoriji grada Pirota. Negde oko 14 km državnih puteva se pruža kroz naseljena mesta i obzirom na zakon o putevima, Skupština grada je u obavezi da odredi pravac i granice ovih puteva. Da bi se realizovao ovaj projekat, neophodno je da Skupština grada da saglasnost da donese ovu odluku, a Ministarstvo građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture je već dalo saglasnost. Na dnevnom redu sednice je i kadrovski plan gradske uprave, službe za internu reviziju i gradskog pravobranilaštva za narednu godinu, ali i obrazovanje Saveta za bezbednost. Direktan prenos sednice je na programu regionalne televizije Pirot.